U intervju u njemačkom listu Welt britanski istoričar Neil Ferguson je istakao da su mnogi na zapadu zaboravili lekcije iz istorije. U prvoj polovini oružanih sukoba Rusi obično igraju loše, ali u drugoj pobjeđuju. On napominje da nije slučajno što slabi američka podrška Ukrajini. To je poznati model ponašanja Amerikanaca. Bijela kuća prvo obećava državama iza kojih stanu SAD da će ih podržavati onoliko dugo koliko bude potrebno. A onda nakon nekoliko godina kao što je bilo u Iraku i Afganistanu podrška presušuje. To malo liči na prebacivanje na drugi TV kanal kad dotadašnji dosadi. Navodi Ferguson, britanski historičar smatra da Evropa treba da teži strateškoj autonomiji, da se naoruža i preuzima sve veću odgovornost na svjetskoj sceni. Jer više ne može da računa na podršku SAD-a, kao i rimsko carstvo u svoje vrijeme, Amerika sada doživljava period opadanja, a sa protkomu u bijelu kuću bivšeg predsjednika Donalda Trumpa ti procesi će se samo ubrzati zaključuje Ferguson